Dobar dan, ja sam Ellen, studiram PMF matematiku nastavnički smjer i danas ću testirati modele Google Gemini 3.1 Flash i Anthropic Claude Sonnet 4.6. Oba modela ću dati zadatak iz diferencijalnog i integralnog računa 1 iz gradiva L'Hopital, te ću provjeriti rješenje i riješiti zadatak koji generira za vježbu. Pogledajmo kako je Google Gemini 3.1 Flash riješio. Dakle, prvo je riješio naš zadatak, odmah bez teorije ušao u naše rješenje, to je rješavanje našeg zadatka. Dakle, opet je ispisao što to trebamo riješiti i u koraku 1 je provjerio oblik neodređenosti. Ako uvrstimo x jednako pi polovina, onda dobivamo da je ovaj prvi dio u zagradi 0, a tangens od pi pola je beskonačno. Što onda dobivamo neodređen oblik 0 puta beskonačno, ali L'Hopitalovo pravilo ne možemo koristiti kad je takav neodređen oblik, dakle morat ćemo malo izmanipulirati izraz da dobijemo neodređen oblik tipa 0 kroz 0 ili beskonačno kroz beskonačno, i to sve i zapisao. Onda u koraku 2 je transformirao izraz tangens od x u sinus x kroz kosinus x i dakle tako je zapisao. I sad kad uvrsti x jednako pi polovina dobivamo da je brojnik 0 i nazivnik 0. Dakle, to je neodređen izraz oblika 0 kroz 0, što znači da možemo koristiti onda L'Hopitalovo pravilo. U koraku 3 je onda primijenio L'Hopitalovo pravilo, to jest derivirao je brojnik i nazivnik. Dakle, zapisao je kao limes f od x kroz g od x i rekao je što je brojnik, što je nazivnik, i onda je derivirao svako zasebno. Prvo je derivirao brojnik i onda je derivirao nazivnik. Dobro. U koraku 4 onda je uvrstio opet x jednako pi polovina u taj novi izraz, to jest u izraz koji dobivamo kad koristimo L'Hopitalovo pravilo jedan put i dobivamo 0 kroz minus 1, dakle to je jednako 0 i rješenje onda ovog zadatka je jednako 0. I to je točno rješenje. Nakon toga je rekao neku važnu teoriju o derivacijama. Dakle, dao je definiciju derivacije, neka osnovna pravila deriviranja, dakle, derivacija konstante, potencije, zbroja razlike i tako ostala pravila, i onda na kraju je dao neke derivacije elementarnih funkcija. Dakle, imamo za ovaj zadatak su nam važne trigonometrijske, pa je zato napisao trigonometrijske, eksponencijalne i logaritamske, inverzne trigonometrijske, to jest arkus, i hiperbolne. Onda je zapisao što je to L'Hopitalovo pravilo, to jest kad ga koristimo i koji zapravo neodređeni oblici su povoljni da koristimo L'Hopitalovo pravilo. Onda što trebamo, to jest kako definiramo L'Hopitalovo pravilo, deriviramo brojnik pa onda nazivnik zasebno. Onda imamo ostale kao 0 na 0, 1 na beskonačno, beskonačno na 0, koristit ćemo ovaj specifičan identitet kako bi onda izmanipulirali izraz da koristimo L'Hopitalovo pravilo. Ovaj zapravo dio nam govori kako bi neodređene oblike koji ne možemo zapravo, na koje ne možemo koristiti L'Hopitalovo pravilo, možemo malo izmanipulirati ili transformirati da bi zapravo onda mogli koristiti L'Hopitalovo pravilo. I onda je zadao sličan zadatak za vježbu. Dakle, ovaj tu koji ćemo sad riješiti. Dakle, ovdje onda ostavio malo prostora, ali ovdje onda rješenje zadatka koje možemo onda kasnije zapravo pogledati
kako smo zapravo mi riješili i da li je onda točan. Riješimo sad zadatak koji je generirao Google Gemini 3.1 Flash. Dakle, prvo što ćemo napraviti je uvrstiti x jednako 0. Znamo jel sinus od 0 je jednak 0, a kotangens 2x će biti, to jest kotangens od 2 puta 0 će biti jel kotangens od 0. Dakle, ovo će biti, to je točnije nedefinirano, dakle beskonačno, što onda 0 puta beskonačno, što zapravo nije nama dobar oblik. Dobro, sad moramo malo transformirati ovaj izraz. Dakle, kao što je u prošlom zadatku, to je zadatku koji smo dali Google Gemini da riješi, on je transformirao kotangens kao jel sinus, to je tangens je transformirao kao sinus kroz kosinus. Sad ćemo koristiti, jel, zato što je to recipročna vrijednost tangensa, koristit ćemo kosinus kroz sinus. Dakle, ovaj limes možemo zapravo onda zapisati kao limes kad x ide u nulu, sinus x puta, jel, onda imamo kosinus x kroz sinus x, samo što jel, ovdje neće biti x, nego će biti 2x. Dakle, ovako. I sad, jel, znamo ne možemo ovu vrijednost i ovu vrijednost zapravo oduzeti, to jest podijeliti, zato jer je ovo sinus x, a ovo je sinus od 2x, pa je zapravo malo kompliciranije. Dakle, sad ajmo uvrstiti x je jednako 0. Dakle, imamo sinus od 0, što je jel? Znači, ajmo zapisati. To je sinus od 0 puta kosinus 2 puta 0 i sinus 2 puta 0. Dakle, ovo je jednak 0. Ovo zapravo nije niti važno koliko je, zato jer se množi sa 0, pa onda imamo 0, ali to bi bilo zapravo kosinus od 0, što je 1. I ovo je jel 0 isto. Dakle, imamo oblik 0 kroz 0, što je zapravo onda prigodno za korištenje L'Hopital. Dobro, sad koristimo L'Hopital i zapravo deriviramo brojnik i nazivnik. Brojnik je sinus x puta kosinus 2x. Dakle, vidimo da imamo zbroj dviju, to jest umnožak dviju funkcija i imamo ovdje u kosinus 2x zapravo kompoziciju funkcija kosinus x i 2x. Dakle, ajmo prvo koristiti jel, sinus, to jest pravilo za umnožak dviju funkcija, za derivaciju umnoška dviju funkcija. Dakle, derivacija od sinus x je kosinus x puta kosinus 2x plus sinus x, derivacija od kosinus 2x. I sad ajmo zapisati to samo ovako, eto što je malo kompliciranije. Dakle, sad imamo derivaciju, kompoziciju dviju funkcija. Ovaj dio ćemo samo prepisati, dakle kosinus x puta kosinus 2x plus sinus x i sad imamo kosinus od x, to je derivacija od kosinus od x je minus sinus x. Dakle, ajmo ovaj plus izbrisati i napisati minus puta sinus 2x puta derivacija od 2x je jel 2. Dakle, imamo onda samo puta 2. Dobro, to je zapravo onda naša derivacija brojnika. I sad idemo derivirati nazivnik. A to je jel sinus 2x. To je samo onda jel kompozicija dviju funkcija, to je sinus x i 2x. Dakle, derivacija od sinus 2x ili sinus x je kosinus x, to je kosinus 2x puta, jel, derivacija od 2x, to smo rekli da je 2. Dobro, sad imamo zapravo onda, nakon što koristimo L'Hopital, imamo limes x kad ide u nulu od, sad, derivacija brojnika, 2
puta, to jest malo smo prerano, nije da dvojka množi cijeli izraz, nego samo ovaj tu izraz. Dakle, možemo prvo zapisati kosinus x puta kosinus 2x minus 2 sinus x puta sinus 2x. I u nazivniku imamo 2 kosinus 2x. Dobro. Sad zapravo ne moramo niti nešto previše uređivati, nego možemo odmah uvrstiti nulu pa da vidimo što će zapravo ispast. Dakle, kad uvrstimo x jednako 0, imamo, ajmo prvo zapisati kosinus od 0 puta kosinus od 2 puta 0 je 0. Ovo će biti 1 puta 1, što je 1, minus 2 puta sinus 0 puta sinus 2 puta 0 je 0. Sinus od 0 je 0, dakle 2 puta 0 je jednako 0. I sad imamo 2 kosinus 2x, kosinus, to jest ne kosinus od 2x, nego kosinus 2 puta 0. Ali znamo da je onda to kosinus od 0, što onda to zapravo jednako 1. Dakle, imamo 1 minus 0 kroz 2, što onda je zapravo 1/2. I to onda naše zapravo rješenje. Sad pogledamo kako je Google Gemini 3.1 Flash riješio, to jest možemo zapravo pogledati rješenje. Dakle, konačno rješenje je 1/2. I zapravo koristili smo, ja bih rekla, isti način kako i on, zato jer prvo provjerimo oblik neodređenosti, pa onda transformiramo izraz, pa onda primijenimo L'Hopitalovo pravilo i onda izračunamo novi limes, što je onda zapravo na kraju 1/2. I onda je to zapravo to. Biti koristi isto trigonometrijske funkcije i otprilike iste težine. Moramo zapravo transformirati izraz prije nego što koristimo L'Hopitalovo pravilo i zapravo uči nas da primjećujemo taj neodređeni izraz sa kojim možemo primijeniti L'Hopitalovo pravilo i sa kojim ne. Pogledajmo sad Anthropic Claude Sonnet 4.6 kako je riješio zadani zadatak. Dakle, on je, za razliku od Google Gemini, prvo zadao teoriju derivacije L'Hopitalovog pravila. Prvo je zadao tablicu derivacija, onda neka pravila deriviranja i koji su to neodređeni oblici. Sad, ovdje je zapisao koji neodređeni oblici se mogu, zapravo za koje se može koristiti L'Hopitalovo pravilo, a za koje ne. To jest, nije rekao za koje se ne može, ali isključuje se. Što je to L'Hopitalovo pravilo i to da se može L'Hopitalovo pravilo primjenjivati više puta uzastopno. Dakle, isto važno, dao je napomenu da se ovi ostali neodređeni oblici koji nisu oblika 0/0 ili beskonačno kroz beskonačno moraju zapravo algebarski preoblikovati. Dobro, onda je riješio zadatak. Dakle, u koraku 1 je analizirao oblik, to jest uvrstio je x jednako pi pola i dobio je oblik 0 puta beskonačno, što zapravo nama nije prigodno, to jest pogodno za korištenje L'Hopitala i onda moramo ga zapravo transformirati u oblik 0/0. U koraku 2 je preoblikovao u oblik 0/0, tako što je zapisao tangens x kao sinus x kroz kosinus x i provjerio je oblik. Dakle, imamo oblik 0/0 i možemo primijeniti L'Hopitala. U koraku 3 je onda primijenio L'Hopitalovo pravilo, tako da je derivirao brojnik i nazivnik zasebno. Dakle, ovdje je derivirao nazivnik, ovdje je derivirao brojnik i u koraku 4 je zapravo izračunao limes i na kraju je zapisao rezultat zasebno kako bi bilo estetski ljepše, to jest vidljivo.
Znači, nakon toga nam je zadao sličan zadatak za vježbu i detaljno riješen zadatak sa rezultatom, što će zapravo biti prigodno za kad riješimo sad zadatak, pa ćemo pogledati jesmo točno riješili. Dakle, zadatak u Anthropic Claude Sonnet 4.6 zadao je limes x kad ide u pi pola od pi pola minus x puta tangens od x. Prvo što napravimo je uvrstimo x jednako pi pola. Dakle, imamo pi pola minus pi pola puta tangens od pi pola. Dakle, ovo je jednako nuli, a ovo je nedefinirano. Dakle, imamo 0 puta plus beskonačno, to jest 0 puta beskonačno, što zapravo nije pogodno za korištenje L'Hopital. Dakle, logično što ćemo napraviti je zapravo zapisati tangens od x kao sinus x kroz kosinus x. Dakle, zapišimo limes x kad ide u pi pola od pi pola minus x puta sinus x kroz kosinus x. Dakle, i sad kad uvrstimo onda x jednako pi pola, dobivamo 0, dakle ovaj dio je 0, pi pola minus pi pola, puta sinus x, to je sinus od pi pola, kroz kosinus od pi pola. Sad možemo nacrtati zapravo jediničnu kružnicu. Ovdje je sinus od x, a ovdje je kosinus od x i ovdje nam je pi pola. Jel, možemo vidjeti da je sinus od pi pola jednak 1, kosinus od pi pola jednak 0 i ovo isto jednako 0. Dakle, imamo u brojniku 0 puta 1 što je 0 i u nazivniku je 0. Što je onda zapravo neodređen oblik 0 kroz 0, što onda zapravo možemo onda koristiti L'Hopitalovo pravilo. Dakle, prvo što ćemo napraviti, derivirati brojnik i nazivnik zasebno. Dakle, brojnik je pi pola minus x puta sinus x. Dakle, to je kompozicija, to jest umnožak dviju funkcija pi pola i minus. Pi pola minus x puta sinus x. Dakle, prvo što ćemo napraviti je derivirati pi pola minus x. Pi pola je konstanta, dakle ona je 0, a minus x derivirano je minus 1. Minus sinus x je onda zapravo rješenje za prvi dio. Plus pi pola minus x puta derivacija od sinus x je kosinus x. Dakle, ovo je derivacija brojnika. Sad, derivirat nazivnik, to je zapravo samo kosinus x derivirano, što onda minus sinus x. Zato jer, gledamo ovo kao brojnik, a ovo kao nazivnik. Naravno, sad da ne bude toliko ružno, osjećamo ovako. Dakle, nakon što smo primijenili L'Hopitala, zapisujemo opet limes, kao limes kad x ide u pi pola, kroz, to jest od minus sinus x plus pi pola minus x puta kosinus x kroz minus sinus x. Dobro, sad opet uvrstimo x jednako pi pola da vidimo zapravo da li ćemo dobiti neko rješenje. Dakle, zapišemo odmah, to je zapišemo prvo ovako, minus sinus od pi pola, da nam bude lakše jer su malo kompliciraniji izrazi, plus pi pola minus pi pola, kosinus od pi pola, kroz minus sinus od pi pola.
Dakle, znamo da je sinus od pi pola jednak 1, ovo će onda biti minus 1, ovo je jednako 0 i neovisno o ovome koliko to će biti minus 1 plus 0, što onda minus 1. A ovdje imamo istu stvar, to je jednako minus 1, dakle imamo minus 1 kroz minus 1, minusi se ponište, imamo dakle 1. I to je onda zapravo naše rješenje ovog zadatka. I možemo vidjeti na kraju koda, to jest Anthropic Claude Sonnet 4.6 odgovora što nam je zadao, rezultat jednak 1. I to je onda zapravo to. Dakle, oba modela su zadali točna rješenja zadatka kojim sam im zadala i zapravo dosta slične zadatke za vježbu.